Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 4. mart. Moje ime je Svetlana Savić. Na 15. sednici Skupštine opštine Smederevska Palanka odbornici su odlučivali o komunalnom uređenju opštine, o izmenama i dopunama odluke o upravljanju komunalnim otpadom, kao i o rasporedu radnog vremena u oblastima prometa na malu, ugostiteljstva, turizma, zanatstva i drugih uslužnih delatnosti, ali i o kadrovskim rešenjima u ustanovama kulture. Naime, na sednici razrešen je dosadašnji vršilac dužnosti direktora ustanove Kulturni centar Dragan Isailović, a na njegovo mesto imenovan Viktor Stojićević, dosadašnji zamjenik sekretara Skupštine opštine koji je razrešen te funkcije. Vršilac dužnosti direktora biblioteke Milutin Srećković Irena Popović razrešene dužnosti, a na njeno mesto imenovana Jasminka Milojković. U velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka uručena su rešenja za jednokratne nagrade studentima i učenicima. Pravo na novčanu nagradu je ostvarilo više od 600 učenika osnovnih i srednjih škola, zatim studenti osnovnih akademskih studija, diplomskih akademskih master i doktorskih studija. Ove godine iz budžeta opštine opredeljeno je 7 miliona dinara, što je znatno više nego prethodnih godina. Zamenica predsednika opštine Đurđina Mladenović pozdravila je studente i učenike, rekavši da je raduje činjenica da u opštinskoj sali svake godine ima sve više nagrađenih. Poštovani studenti, učenici osnovnih i srednjih škola, dobar dan, čast i zadovoljstvo mi je što danas imam priliku da vas pozdravim u ime opštine Smederevska Palanka i svoje lično ime. Posebno mi je drago što je ponovo već 6. godinu za redom ova sala prepuna i što vas je iz godine u godinu sve više. Trudit ćemo se da kao lokalna samouprava u narednom periodu obezbedimo što bolje uslove za školovanje dece u našoj opštini i kao što je do sada bila praksa da vas nagradimo za trud i rad. Novčana stimulacija je samo jedna strana priznanja koje želimo da vam dodelimo, jer u društvu u kome živimo vredno je se znanje i na tome treba insistirati. Ove godine iz budžeta opštine izdvojili smo 7 miliona dinara za jednokratnu nagradu studentima i učenicima. Pravo na novčanu nagradu su ostvarili učenici osnovnih i srednjih škola, studenti osnovnih akademskih studija, master i doktorskih studija. Čestitam vam svima još jednom i želim vam svima puno uspeha u narednom periodu. Sada ću zamoliti studente osnovnih i master studija da pređu u malu salu, a učenike osnovnih i srednjih škola da ostanu u velikoj sali kako bismo započeli dodelu rešenja. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine Vlade Republike Srbije saopštilo je da je u skladu sa članom 3 stav 4 uredbe o ograničenju visine cene derivata nafte utvrđena najviša maloprodajna cena derivata nafte za period od 1. marta u 15 časova do 8. marta u isto vreme. Eurodizel će se u ovom periodu prodavati po ceni od 204 dinara, a Euro Premium BMB 95 za 185 dinara za litar. Na oglasnim tablama Udruženja penzionera i u filijalama fonda objavljena je preliminarna rang lista korisnika penzija koji će biti upućeni na rehabilitaciju o trošku fonda PIO u neku od 25 banja Srbije u toku ove godine. Prigovori za ovu pomoć države nadležnoj komisiji mogu se podneti od 4. do 8. marta. Komisija je dužna da u roku od 5 dana razmotri podnete prigovore, obavesti podnosioce prigovore i utvrdi konačnu rang listu korisnika koji su ostvarili pravo na rehabilitaciju. U skladu sa propisanim rokovima, konačna rang lista će biti objavljena 14. marta, a nakon toga će i prvi penzioneri biti upućeni na banjski oporavak, što se očekuje već krajem marta. Na teritoriju Podunavskog okruga 651 penzioner dobije mogućnost besplatne rehabilitacije u banjama. Ove godine je drugačiji sistem primenjen, tako da je zbirno uzeto, znači, za naš region plana Palanka Smederevo objavljivanje i oglasa i prijavljivanje i objavljivanje lista. Sada lista je, znači, zajednička za sve tri opštine, odnosno grad Smederevo i opština Palanka i Velika Plana, tako da su svi na jednoj listi. Ja samo mogu da kažem da je negde oko 1500 penzionera prijavljeno ukupno za korišćenje banja na našem regionu, a da je ukupno dobilo 651. Dakle, za ove tri opštine i svi oni koji su konkurisali, kada je u pitanju naša opština, mogu da dođu do kluba penzionera, tamo su spiskovi, jel tako? Da, mogu da dođu penzioneri, upravo se spiskovi postavljaju. Mi smo, nažalost, malo i ove godine sve to nekako išlo prebrzo i malo, da kažem, za razliku od ranijih godina, sve je to
zbrženo, tako da smo mi spiskove dobili tek u petak popodne. Mi nismo radili za vikend normalno i spiskove nismo istakli. Evo, jutro se stiču spiskove, znači na prostorijama našim, to će da bude kao i obično do ulice, znači na staklu, a isto tako u našoj organizaciji svako ko dođe od penzionera može da se informiše, mi ćemo da pogledamo spiskove i da mu kažemo da li je dobio ili nije. I da. E sad, koja je dalje procedura? Ono što je najavljeno da od danas pa do 8. marta, je li tako, postoji mogućnost prigovora? Jeste, od 4. do 8. marta je predviđena mogućnost prigovora, znači ukoliko penzioner smatra da je nečim oštećen, onda nije dobio banju, tako da će do 8. biti svi mogućnosti da prigovor podnesu. Prigovor se u principu podnosi filijali fonda u Smederevu, znači može i preko nas da se podnese. Može čak da penzioner napiše prigovor, da ga donese, mi ćemo da ga pošaljemo mailom, dogovorili smo se, znači možemo i mailom da pošaljemo ili da ga pošalje poštom, već kako želi. Može čak i da ode do penzionog našeg ovde u Spanci, znači to je zgrada pored socijalnog, tu se prijavi, znači, i taj prigovor podnese. U svakom slučaju je bitno da prigovor ponese u ovom zakonskom roku koji je dat, znači od 4. do 8. jer posle tog vremena prigovor više neće biti važan. Validan. I za kada je predviđena konačna rang lista? Obaveza je da se to sve odradi do 14. tako da 14. znači marta biće objavljena konačna rang lista. Za korisnike vojnih i poljoprivrednih penzija isplata februarskih penzija počinje sutra 5. marta preko tekućih računa na kućne adrese i na šalterima pošta. Penzioneri iz kategorije zaposlenih svoje prinadležnosti će primiti 9. marta preko tekućih računa, a 11. marta na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta. Pod sloganom "Hajde da razgovaramo o gojaznosti" i danas se obeležava Svetski dan borbe protiv gojaznosti, koja globalno predstavlja uzrok više od milion smrtnih ishoda godišnje, a procenjuje se da pogađa više osoba nego pušenje, alkoholizam ili siromaštvo, iziskujući visoke troškove zdravstvene zaštite. Tokom posljednje dve decenije prevalencija gojaznosti u Evropi trostruko je povećena. Prekomerna uhranjenost danas pogađa 50% odraslih i oko 20-30% dece i adolescenata u zemljama Evrope. Mart se obeležava kao mesec borbe protiv raka. Najvažniji su prevencija i rana dijagnostika malignih tumora. Prema posljednjim procjenama Svetske zdravstvene organizacije i Međunarodne agencije za istraživanje raka za 2022. godinu, obolevanje od malignih bolesti u svetu je poraslo na gotovo 20 miliona ljudi i registrovano je 9,7 miliona smrtnih slučajeva od svih lokalizacija malignih tumora u 2022. godini. Procenjuje se da u svetu sa dijagnozom malignih tumora, koja je postavljena tokom proteklih 5 godina, živi 53,5 miliona ljudi. Vodeće lokalizacije u bolevanju kod muškaraca su rak pluća, rak prostate i rak debelog creva, a u umiranju to su rak pluća, rak jetre i rak debelog creva. Kod žena vodeće lokalizacije u bolevanju i umiranja su rak dojke, rak pluća i rak debelog creva. Palanjački Crveni krst i Institut za transfuziju krvi Srbije u četvrtak 7. marta organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Smederevskoj Palanci. Akcija će biti održana u prostorijama mesne zajednice Donji grad od 9 do 14 časova. U Istorijskom arhivu Veroslava Veljaševića u Smederevskoj Palanci sutra 5. marta u 18 sati svečano će biti otvorena izložba fotografija Istorijskog arhiva Niš pod nazivom "Žena" autora Bojane Dašić i Bobana Jankovića. Izložba se otvara povodom 8. marta Međunarodnog dana žena i prikazuje žene u različitim ulogama. Imamo priliku da za početak, da kažemo, odnosno počinjemo ovom izložbu našu aktivnost, našu, da kažemo, ovu godinu. Imamo gostovanje Istorijskog arhiva iz Niša. Istorijski arhiv u Nišu je arhiv koji je obeležio 75 godina postojanja i mogu da kažem da imamo jako lepu saradnju sa tim arhivom, sa tim kolektivom. Naš kolektiv, našeg arhiva, prošle godine imaju priliku da poseti njihov arhiv, da razgovaramo sa kolegama, da vidimo njihov depo, da razmenimo iskustva, a evo nije puno prošlo, oni će sutra biti naši gosti sa izložbom koja se zove "Žena", odnosno
jako interesantan, negde možda jako je interesantan taj naziv izložbe žena tačka. Prosto sam naziv dovoljno govori za sebe. Kao što ste rekli, povodom Međunarodnog dana žena, kada je reč o izložbi, naša publika imaće priliku da vidi dakle zbirku fotografija, odnosno iz zbirke fotografija Istorijskog arhiva Niš na temu, dakle, žena. Moram da kažem da svaki istorijski arhiv posjeduje zbirku fotografija, ali evo, mi smo se odlučili da ovaj 8. mart negde obeležimo, odnosno skrenemo pažnju na ženu gostujućom izložbom iz Niša. Ovo je, bit će prikazane fotografije žena u različitim ulogama, je li tako? Tako je, to je nešto malo interesantnije tako da se je, jeste. Opet da kažem, da se vratim na Međunarodni dan žena, koji predstavlja prosto borbu žena za ravnopravnost. Inače su poslednjih deceniju dve jako popularne te rodne studije i dosta se, odnosno sve se više govori o tome, a mi smo možda negde, kako da kažem, mi Međunarodni dan žena kolokvijalno nazivamo 8. martom i imamo tu taj običaj da se žene daruju poklonima, cvećem i tako dalje, a zapravo ako se malo istorijski osvrnemo na 8. mart, to je zaista bio jedan težak, kako da kažem, jedan težak put, jedna teška borba žena pre 150 godina, kada se 8. marta, kada su 8. marta 1857. godine u Njujorku žene prvi put izašle na demonstracije, jako stradale zbog jako lošeg položaja u društvu, odnosno jako loših uslova za rad i tako dalje. Tako da tog 8. marta 1857. godine desio se jedan strašan događaj gde je jako puno žena prosto stradalo. Tek početkom 20. veka imamo prvi 8. mart, odnosno Međunarodni dan žena, koji je obeležen onako kako se i danas kod nas obeležava. A kada je reč o izložbi, dakle, da, imat ćemo priliku da vidimo iz zbirke Istorijskog arhiva Niš žene u različitim ulogama. Dakle, ono što negde prosto arhivska građa i zbirke fotografije naročito mogu da pokažu na temu žena, jeste da se uloga negde nikada zapravo nije menjala, znate. Prosto, samo smo imali jednu kulturu predstavljena, dakle, žena je uvek bila žena, majka, domaćica, radnica, prosto morala je da se izbori za svoje mesto, kakvo danas ima žena u svetu. Iz sporta. U sklopu priprema za prolećnu fudbalsku sezonu na gradskom stadionu u Smederevskoj Palanci domaći Jesenica 2017 trećeplasirani tim Podunavske okružne lige ugostila ekipu Napretka iz Markovca, jesenjeg prvaka Podunavsko-šumadijske zone. Markovčani su očekivano pobedili rezultatom 4:2, iako su Palančani vodili na poluvremenu sa 2:1. Neočekivan poraz palanačkih košarkaša na domaćem terenu. 23. kolo druge muške lige Srbije, Mladost SP Loznica 76-81. Ovo je bio 6. poraz košarkaša Mladosti SP, koji su sada na tabeli drugog mesta sa Hercegovcem. I na kraju o vremenu, u Palanci sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa slabom kišom. U sredi u četvrtak promenljivo oblačno i malo svežije, povremeno s kišom. U petak i subotu padavine se očekuju još samo na istoku i jugoistoku zemlje. U nedelju će biti suvo sa sunčnim intervalima, a početkom sledeće sedmice novo na oblačenje sa kišom. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnju.